Pod sloganom Zdravi zubi u zdravoj porodici, stomatološka služba Ćuprijskog doma zdravlja u saradnji sa Zavodom za javno zdravlje Pomoravlje i Visokomedicinskom školom strukovnih studija pridružila se obeležavanju 28. nedelje zdravlja usta i zuba, koja se ove godine obeležava od 14. do 20. maja. Cilj aktivnosti u okviru kampanje je informisanje i sticanje znanja u vezi sa značajem i načinima očuvanja oralnog zdravlja, a ovogodišnji slogan ukazuje na značaj porodice u formiranju zdravih stilova života i aktivnom odnosu prema očuvanju oralnog zdravlja, kaže doktorka Nada Đorđević iz Centra za promociju zdravlja Zavoda za javno zdravlje Pomoravlje. Kampanja se obeležava kao i u celoj Srbiji iz istog razloga kao u svim opštinama. Svest treba da bude na jednom visokom nivou jer značaj higijene, oralne higijene jeste mnogo bitna u razvoju jednog normalnog organizma, odnosno u razvoju, ukoliko se ne poštuje higijena, u razvoju mnogih bolesti. Oralno zdravlje je značajna komponenta opšteg zdravlja, a stomatolozi kroz ovakve i slične akcije ukazuju na važnost i opšte preporuke za očuvanje zdravlja usta i zuba. Naši savjeti su prvo i osnovno redovna poseta stomatologu, zatim pravilna i adekvatna higijena, znači zuba i normalno pravilna ishrana, prestanak pušenja, smanjiti unos slatkiša, smanjiti unos gaziranih pića i tako zdrava ishrana i to bi bilo to. Ostvarivanje predviđenih aktivnosti omogućeno je zajedničkim angažovanjem zdravstvenih i obrazovnih institucija, u ovom slučaju stomatološke službe Doma zdravlja i Visoke medicinske škole strukovnih studija, koja je donirala četkice i paste za zube koje su građani, pored propagandnog materijala i pamfleta, mogli da dobiju na njihovom štandu na Ćuprijskoj pijaci. Pored njih, u kampanju povodom Nedelje zdravlja usta i zuba uključene su i ostale službe Ćuprijskog doma zdravlja, a do kraja nedelje ovakve promocije biće održane po ćuprijskim osnovnim školama.